Miki Đuričić zajedno sa Ivanom Marinkovićem komentarisao je Miljanu Popović u dvorištu u Bile kuće. Miki je izrazio svoje nezadovoljstvo prema zadrugarki i odlučio da završi saradnju i druženje sa njom. "Hoćeš da naduvaš ovu košarku?" upitao je Ivan. "Ma neću," rekao je Miki. "Ja imam nos za to, kažem ti, kakva jadnica," rekao je Ivan. "Mala, vidim da nije tačna, nju kao ne zanima, ona je meni kao dala, a znaš da ćeš njemu napraviti problem, koristiš ga, a znaš da ću ga ja naduvati." Rekao sam joj da mi se ne obraća do kraja realitija. "Ja sam sa njom završio." "Završila je karijeru," rekao je Miki Đuričić.